Poštovani gledaoci, ponovo smo u studiju. Stigli smo do naše teme jutra. Kao što smo i najavili, bavit ćemo se temama iz oblasti energetike. Cijene električne energije na tržištu neprestano rastu, ali građani Crne Gore to još uvijek nisu osjetili, jer aktualno rukovodstvo Elektroprivrede Crne Gore nije povećalo i, kako su najavili, neće povećavati cijenu električne energije ni u 2023. godini. Uz to, nedavno je potpisan sporazum sa dvije velike kompanije o zajedničkom razvoju projekata iz energetike sa fokusom na izgradnju solarnih elektrana. Je li naš energetski sektor, uprkos krizi, stabilan i da li on pozitivno posluje? Samo su neke od tema kojima ćemo pričati ovog jutra. Podsjećamo, ukoliko želite da se uključite u diskusiju sa našim uvaženim gostima, pišite nam na naš Viber broj 068-83-83-53. Pa da predstavimo i naše goste u studiju. Sa nama je predsjednik borda direktora Elektroprivrede Crne Gore, Milutin Đukanović. Gospodine Đukanoviću, dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste s nama. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pozdrav za vas i vaše gledalce. Sa nama je savjetnik potpredsjednika vlade Vladimira Jokovića, Marko Perunović. Gospodine Perunoviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. I sa nama je ekonomski analitičar Dejan Mijović. Gospodine Mijoviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Gospodine Đukanoviću, da započnemo ovaj razgovor od ovog strateškog sporazuma Elektroprivrede sa američkom kompanijom, zapravo sa korejskom kompanijom Hyundai, ili tako, američkom UGT Renewables. Naime, premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kazao je da je ovo istorijska šansa da Elektroprivreda postane izvoznica struje, da ostvarimo značajne projekte u oblasti izgradnje solarnih elektrana. Možete li nešto reći o tome? Pa, mogu da kažem da zaista i mi u Elektroprivredi mislimo da je to istorijska šansa za razvoj energetike u Crnoj Gori. Nama čini izuzetno zadovoljstvo da tako snažan konzorcijum američkih kompanija sa južnokorejskim je prepoznao Elektroprivredu Crne Gore kao potencijalnog saradnika u razvoju tih projekata proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora. Tu će prvenstveno se misli na solar, ali bit će tu i drugih izvora električne energije i Elektroprivreda će uraditi sve što je do nje da se ti projekti što brže realizuju. Kažem još jednom, kad su prepoznali Elektroprivredu Crne Gore kao potencijalnog partnera, očigledno vide da u Elektroprivredi postoji neka vizija razvoja. Mi imamo projekte investicione koje bi, kad bi se realizovali, to je preko 2 milijarde evra. Tu se radi također, osim proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora, moramo da vodimo računa i o potencijalnim mogućnostima skladištenja te energije. Što je također predmet toga? Također, to je predmet toga sporazuma i dio skladištenja električne energije. To je nešto što čini kompatibilni sistem. Inače, u Elektroprivredi smo usvojili dvije poslovne filozofije koje je prepoznao čitavi region, možemo reći od Beča do Skoplja, ako ne i šire, što se tiče solarnih panela, da ih montiramo na krovovima. To su ovi naši projekti Solari 3000 plus, sad će biti Solari 70 MW na krovovima. Ta poslovna filozofija, proizvodite električnu energiju tamo gdje je trošite, ona je pobjednička. Zemlje Evropske unije će da uvedu pravilo i zakon da od 2026. svaki novoizgrađeni objekat mora na krovovima da ima solarne panele, a partneri iz Amerike su također saopštili, na primjer u Kaliforniji, koji god objekat gradite i radite, morate da imate solarne elektrane. To je prva poslovna filozofija, a druga poslovna filozofija je ta kompatibilnost između hidropotencijala i solarnih elektrana. Mi u Crnoj Gori imamo problem oko priključenja velikih sistema. I naša ideja da energetsku infrastrukturu hidroelektrana koristimo za priključenje solarnih elektrana također naišla je na nevjerovatan dobar odjek kod naših partnera. I ove projekte što budemo radili... Na Peručici ste tako nešto... Da, u okolini Peručice, u okolini Pivskog jezera, jer na primjer nama 6 mjeseci zbog hidrologije strahovito su malo radile i Piva i Peručica. Zar nije idealno da u okolini tih izvora električne energije imamo i solarne elektrane? Kažem još jedno, veliki problem Crne Gore je
gdje, kako priključiti velike solarne sisteme. I također, znači, sa kolegama iz američkih kompanija i ovi projekti koji budu se razvijali, bit će na tom principu. I vidimo da su prepoznali Elektroprivredu Crne Gore, da ima viziju, možda neko drugi bolje o nama misli nego što to mi mislimo sami o sebi. Gospodin Đukanoviću, gospodin Prnović odgovorio na ove stvari sada koje sam želio da vas pitam, ali na osnovu svega ovoga ispada da je možda Elektroprivreda odradila ovako jedan program Evropa sad dodatni ako pogledamo sve ove stvari. Upravo, evo, napomenut ćemo još jednom da je preko, je li tako, 680 miliona eura ušteđeno za 9 mjeseci ove godine kroz ovo nepovećavanje cijena struje. Šta bi se konkretno sve dešavalo upravo u našoj privredi i šta bi to sve značilo za građane da ste vi pratili cijenu koja je bila na berzi i koja posljednjih godinu dana svakodnevno nekako raste? Pa, mene je drago što čujemo ovakve komentare. Elektroprivreda je jeste akcionarsko društvo, ali država je vlasnik 99% Elektroprivrede. A ko su vlasnici? Vlasnici su građani. I kao društveno odgovorna kompanija morali smo tome da vodimo računa, naravno, ne ugrožavajući supstancu Elektroprivrede, ne sprečavajući dalje investicione projekte. Suština čitavog sistema je na jednoj strani da vodimo računa o građanima, iako je ko to uradio, to je Elektroprivreda, evo spominjete ovdje, prosječan račun, evo, za potrošače, taj socijalno ugroženiji sloj koji imaju prosječan račun 30 evra. Da smo primijenili berzanske cijene, njima bi račun bio 133 evra mjesečno, ili potrošače koji imaju 50 evra sad prosječan račun, njima bi račun bio 221 evro. To je jedan segment priče. A šta bi se desilo sa preduzećima? Mi bi u Crnoj Gori imali nenormalnu inflaciju. I to ne bi više čista računica da je Elektroprivreda jeste fizički ušteđila, ko ima račun od 50 evra, ušteđila mu je 1500 evra za 9 mjeseci. Ostali proizvodi bi poskupili. Hleb bi poskupio. Sve bi živo u Crnoj Gori poskupilo. Ali kaže, mi nijesmo ugrozili poslovanje Elektroprivrede. Možda da jesmo taj negativan rezultat na kraju 9 mjeseci. To mnogi zamijenili. Ali nama, to je u tih 9 mjeseci, 3 mjeseca se izvozi električna energija, mi ne možemo da je čuvamo. Jer ta izvoz je u stvari iz dotoka. I kad neko kaže čuvajte akumulacije, pa akumulacije kad su pune, kad bi Peručica radila punim kapacitetom za 25 dana su prazne. Znači ne može to da se kaže sačuvajte sad pa izvozite kasnije. A od tih 9 mjeseci, 3 mjeseca smo prva izvozili, a onda ide 6 mjeseci uvoza. I što je interesantno, kako je koji mjesec išao, cijena je rasla. Od 200 evra u januaru do 800 evra u avgustu. I to je ono što nas u Elektroprivredi posebno boli. Da za 40 godina prethodni režim nije bio u stanju da napravi novi izvor električne energije. Pa Crna Gora je bogom dana za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora. I drago mi je što gospodin Mijević je pomenuo energiju vjetra. Tu su neviđeni potencijali. Evo u okolini Nikšića imamo Krnovo. Pitanje je dana kad će početi zemljani radovi na vjetroelektrani, Gvozd, snage 70 MW. Da ne govorimo o potencijalu Sinjajevine, Bjelasice, Durmitora, Pivske planine. Ajmo u sjeveru da razvijamo vjetroparkove, a vamo južnije solarne, mada da građani znaju. Najlošiji potencijal za solar u Crnoj Gori, evo Žabljak, Pljevlja, je bolji od najboljeg u Poljskoj ili Njemačkoj. Znači, nema od toga da se bježi. I kažem da sad hoće li poslovni rezultat iskazati na 31. decembar ili 31. januar ili 15. februar, hidrologija će doći. Imali smo zaista izuzetno hidrološki, kažu, najlošija u posljednjih 70 godina. Ali to će se kompenzovati, jer nama je energetski bilans pozitivan. Znači, mi trenutno imamo viškove električne. Ja moram da kažem, nažalost, zbog čega je baš tako pozitivan? Zato što Crna Gora
prethodni režim je uništio privredu. I sada je zbog toga idealna šansa da počnemo jedan normalni razvoj i energetike i privrede. Prvo mora da se razvija energetika i to je bazno, a samim tim otvaramo mogućnosti za razvoj bezbroj privrednih grana. Tu šansu ne smijemo da propuštimo. Ovo sad, loša hidrologija, cijene na berzi, na to ne možemo da utičemo. Ali možemo da utičemo da radimo i gradimo. Dakle, na novu proizvodnju. Možemo da utičemo da radimo i gradimo. A ne postoji idealnija i, da kažem, jednostavniji građevinski objekti od solarnih elektrana. Imamo ogromnu šansu da u relativno kratkom vremenskom periodu napravimo bilo na velikim površinama, bilo na krovovima i ovo partnerstvo s Amerikancima, velike pogone, velike elektrane na bazi solarne energije i onda ćemo biti manje zavisni da sljedeće ljeto dočekamo barem sa 100 megavati na krovovima. Suština je da se radi i gradi i da otvaramo nova radna mjesta. I nas često napadaju. Znam da će to pitanje biti. Hoće vezano kažu, za zapošljavanje. Pa želimo da vas pitamo, budući da dio medija ne prestaje da piše o poslovnoj politici kompanije od kako je ovo rukovodstvo preuzelo elektroprivredu, pa se piše o tome da cijela grupa elektroprivrede, dakle sa CEDIS-om i rudnikom, je sada u minusu 100 miliona. Vi ste rekli da pozitivno poslujete, da imate viškove. Poslovat ćemo pozitivno. A oni kažu da je to zbog politike zapošljavanja. Evo, možete li reći koliko ste stvarno zaposlili građana i koliki dio profita ide na plate? E, to je pravo pitanje i da to ja stalno ponavljam. Mi smo zaposlili u elektroprivredi trenutno ima 1004 zaposlenih na neodređeno. Kada smo mi došli, bilo je 936. Ima 140 na određeno. E sad, jedan podatak suštinski važan. Bruto zarade zaposlenih u elektroprivredi u odnosu na ukupne troškove elektroprivrede iznose 4,4%. Ne postoji javne ustanove, preduzeća u Crnoj Gori, a da bruto zarade ne učestvuju minimum 50% ukupnim troškovima. I u nekim javnim ustanovama učestvuju i 90%. Samo zaposlili smo također, ovo je za elektroprivredu, formirali smo novo preduzeće Solar Gradnja. Tamo smo zaposlili preko 450 ljudi. Da bi građanima bilo jasnije. Solar Gradnja ostvaruje, ima svoj cjenovnik i ostvaruje zaradu u zavisnosti koliko montira panela, kako uradi tehničku dokumentaciju i tome slično. Ali evo samo za projekat Solari 3000+. To je otprilike snage 30 megavata. Proizvedena električna energija će iznositi 45.000 megavat sati. To 45.000 megavat sati je takozvana oslobođena električna energija. Kad bi je danas, po današnjim cijenama, prodali na berzu, za to bi za godinu dana dobili 18 miliona. 10 godina 180. A mi smo podigli kredit od 30 miliona na 10 godina. I o čemu se ovdje radi? Sad ćemo da pokrenemo projekat 70 megavat. Mi ako budemo radili sa 400 radnika, taj bi projekat mogli da završimo za 12 mjeseci. Ali ako povećamo duplo broj montera sa 400 na 800 ili na 1000, proporcionalno se smanjuje rok izgradnje i dobijamo odmah ovu oslobođenu električnu energiju. Ne pričam ja slučajno da kogod bude spreman da prođe obuku i da radi montažu solarnih panela, imaće posao u elektroprivredi. Također, koristim ovu priliku i još jednom. Pozivam inženjere elektrotehnike i građevine. Ko bude znao da radi idejno-tehničko rešenje i glavni projekat za solarne elektrane na krovovima, a to je za te inženjere, to je ispit da naučite srednje težine, imaće posao u elektroprivredi Crne Gore. Jer mi sad, da bi se uradio glavni projekat za elektranu od 300 kW, mi moramo da platimo 4.000 evra.
Što izradu glavnog projekta, što reviziju. Zbog čega to ne mogu da rade naši inženjeri? Na taj način se vrši. Znači, svaki čovjek će, kad dođe na posao, znati koliko je tačno on doprinio i zaradio za elektroprivredu Crne Gore. Ovo je istorijska šansa i za zapošljavanje velikog broja ljudi. A idemo naprijed, pravimo nove izvore električne energije. Zar nije, pa kažem, boli nas kad vidimo koje imamo deficite u ljetnjem periodu. Mi smo maj, jun, jul, avgust, septembar. Tih pet mjeseci mi smo dali 130 miliona evra za uvoz električne energije. To su nestvarne cifre. I kažem, treba da se radi, treba projekti iz oblasti energetike da se proglase od državnog interesa, da se skrate procedure. Evo, banalno, mi smo oko vjetroelektrane Gvozd čekali smo dva, tri mjeseca duže ekološku dozvolu. Zbog slijepih miševa, ali tako je bilo? Zbog slijepih miševa, također, zbog krčenja šuma. To su sve procedure. Mora da se napravi strategija. Dobro. I u zakonskoj regulativi, ako mislimo da uradimo to što smo planirali i da se ponovo kaže, nije ovo reklama. Elektroprivreda može zaista da bude lokomotiva privrednog razvoja čitave Crne Gore. Gospodin Đukanović, da kaže nešto vezano za ovo. Evo, zbog čega je sporna ekološka rekonstrukcija termoelektrane? Da li je ona u zastoju dvije godine? Ja mislim da gospodin Mijević i ja vrlo slično mislim o tome. Samo gospodin Mijević mora da zna prethodno. Mi smo došli na gotovu štetu. I taj predmet ekološke rekonstrukcije nalazi se pred specijalnim državnim tužilaštvom. Mi jednostavno taj ugovor nijesmo mogli raskinuti jer bi doveli kompaniju u rizik da plati ogromne sume novca. Pa smo morali da doradimo taj projekat, pa to nije više 54 miliona, no to je 75 miliona. Elektroprivreda će voditi računa prilikom ekološke rekonstrukcije o zastojima. Sad imamo vrlo nestabilno tržište i vodit ćemo računa da zastoji termoelektrane ne proizvedu dodatnu štetu, da ne bude veća šteta od koristi. Sigurno ćemo, i važno je, dinamika realizacije ekološke rekonstrukcije. Kažem još jednom, mi smo došli na gotovu štetu. Samo su prekršene značajne procedure, ali investitori i koji, u stvari, firme koje rade, imaju papire koje im je neko iz elektroprivrede potpisivao i odobravao to. E sad, te firme ne interesuju. Mi smo nasljednici i mi moramo da poštujemo da je neko prije nas u ime elektroprivrede nešto potpisao. I kažem, taj proces se nalazi pred specijalnim državnim tužilaštvom i vidjet ćemo šta će se dešavati. Mislim da trenutna situacija nas tjera da budemo vrlo oprezni što se tiče gašenja termoelektrane. Mi vidimo da u zapadnoj Evropi stare termoelektrane su počele da rade. I dešavaju se nevjerovatne stvari. Danas je proizvodnja električne energije iz nuklearnih elektrana kaže se da je ekološka. A da ste prije 5 godina to spomenuli, vjerovatno bi izgubili pravo da bilo šta više pričate o energetici. Mi treba da radimo nove objekte, to je suština. Sve se svodi, kako god analizirate i ekološku rekonstrukciju, i berzu, i hidrologiju, šta je rešenje? Raditi i graditi nove izvore električne energije. I drago mi je što gospodin Mijević podržava zapošljavanje ljudi i sad treba nekome da smeta. I mi trebamo sad da kažemo, nećemo da zaposlimo još 1000 ljudi, pa neka ovaj projekat novi 70 megavata, neka traje 1,5 godine, a možemo da ga završimo za 6 mjeseci, pa se može izračunati čista zarada za to 1 godinu dana. I danas ćemo ljude i građane zapošljavati na osnovu projekata. Rade se studije izvodljivosti, tačno se zna trošak zaposlenih i kažem, svaki zaposleni će morati da zna. Ja sam danas došao na posao, ja sam toliko i toliko doprinio
ovoj kompaniji. 10-2 miliona eura uložili možda u neke nove energetske objekte, danas ne bi imali ovu situaciju da 40 godina nijedan pogon novi nije otvoren. Kolega Perunović je dobro uočio. Dokle su građani plaćali za Možur i Krnovo, Ustavni sud nije duplo veću cijenu nego što je na berzi, nikom ništa. A sad je duplo veća cijena na berzi i sad Ustavni sud kao da je odigrao Možuru i Krnovu da sad mogu da izađu, ali oni su i bez odluke Ustavnog suda. Kako bi ostvarili profit? Ugovor, ti ugovori trebaju da budu predmet SDT-a ili tužilaštva, ja ne znam čija je to nadležnost. Takođe i uredbe, vlade. Vlada se često krila kao oko emisije CO2, kad je kombinat aluminijuma čašćen sa 17 miliona evra. Neko donese uredbu i onda se pozovemo na tu uredbu. A uredba je primjer korupcije. Tako je. Uredba je primjer korupcije i to. I samo bi želio gospodinu Miljiću da ipak unije malo optimizma što se tiče investicija u energetiku. Novca ima. Mi smo za projekat Solari 3000 plus 9 finansijskih institucija je konkurisalo. I mi smo dobili kamatu 1,63% fiksnu sa 2 godine grejs perioda, period vraćanja 10 godina. Jer zaista ovakve cijene električne energije na berzi su za banke izuzetno dobra stvar da novac koji imaju ulažu u energetiku. Čak ima i slučajeva gdje banke kažu u redu, vi pravite to, ne treba vi nama da vraćate rate, nego dajte nam dio proizvodnje. Znači, to se strahovito brzo vraća, ali kažem, kad vidjet ćemo šta će biti kad se radi 4-5 velikih projekata i što se tiče ove saradnje s američkim kompanijama, potpuno je tačno da smo tu relaksirani. Kad dođe investitor, donese novac, dokumentacija, oprema i to, nije to problem, to ostaje sve ovdje. Sve će to da bude 100% vlasništvo elektroprivrede. A kažem, zbog ovakvih cijena, na primjer, neka elektrana čiji je povrat bio za 11 godina. Sad je taj povrat za 3 do 4 godine. I kažemo da mi radimo dokumentaciju i strašno je važno da se državni registri srede. Pitanje vlasništva. To je tako, prostorni planovi. To se čeka mjeseci, godine i godine. Mora administracija da bude efikasna. Neko podnese zahtjev za legalizaciju objekta. Nema odgovora. Neko misli ako ne odgovori da nije pogriješio. Mnogo je veća šteta. Nek se da odgovor, pa neka rešenje bude i negativno. Nek se da pravna pouka kome da se žali. Najgore je kad stoji nešto u fioci. Vi ste sve pokrenuli, uradili što je do vas građanin, a neko tamo neće, strah ga je, prekršujući ovaj član zakona. Drugi, moramo, kažem, i zakonsku regulativu da sredimo javne registre. Nažalost, frapantno je da u 21. vijeku mi nemamo sređene javne registre u oblasti građevine. Evo, počevi malo politike i od biračkog spiska. Crna Gora ima manje od 520.000 stanovnika, a 550.000 birača. Znači, totalna nesređenost administracije. Nijesmo mi bez veze dobijali primjedbe od Evropske unije nedostatak administrativnih kapaciteta. Svi dobro znate. Znate što će da nam kažu nedostatak administrativnih kapaciteta? Nema struke, nema nauke.